Pa dok sam obavljao funkciju u Beogradu, više puta sam tražio od Republike Srbije da se autoput kroz Beograd definiše kao gradska saobraćajnica, upravo zato što i dok nismo imali obilaznicu oko Beograda, ona imala svoje specifičnosti, više ulaza i izlaza i nije imala sve karakteristike autoputa i bilo je prirodno da se definiše kao gradska saobraćajnica. Sada kao ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, posle završetka obilaznice oko Beograda, stekli su se uslovi da predložim da se deo dosadašnjeg auto puta kroz Beograd, od petlje Dobanovci preko petlje Mostar do petlje Bubanj Potok, definiše kao gradska saobraćajnica prvog reda i na taj način ona je prestala da bude autoput. A mi sada završetkom obilaznice oko Beograda kompletirali smo autoput E70 ili A1, kako, E75 izvinjam se, ili A1, kako ga mi zovemo, kako je kategorizacija u našoj zemlji, i sada su se stekli uslovi da ovaj deo kroz Beograd bude gradska saobraćajnica. Šta to praktično znači? To znači da žuta traka sada može da bude iskorišćena zavisno od zahteva grada Beograda, kao posebna traka za vožnju autobusima, autobus, taksi vozila i nekih drugih vozila, hitne pomoći policijskih, a može naravno da budu sve tri trake da se u buduće da se koriste za prevoz motornih vozila i to će zavisiti od grada Beograda. Mi smo sada stvorili uslove da se ubrza i javni prevoz i da se ta saobraćajnica koristi mnogo efikasnije kao gradska saobraćajnica. Inače, uredbom koja je doneta na vladi Srbije 12. oktobra, mi smo definisali nova četiri autoputa, znači definisamo sektor C od Bubanj Potoka kroz Pančevo pa do državne granice sa Rumunijom, to je novi autoput. Takođe smo proglasili i deonicu za koju smo potpisali ugovor sada u Kini, Beograd Zrenjanin i Novi Sad kao autoput. Zatim Sremska Rača Kuzmin, takođe proglašen autoputom, to je inače deo autoputa Beograd-Sarajevo, naš deo koji gradimo, Republika Srpska radi do Bijeljine, pa do Brčkog, pa će raditi naši prijatelji iz Bosne i Hercegovine, tako će Beograd i Sarajevo biti povezani autoputom. I na kraju autoput Ruma-Šabac, koji je nedavno otvoren, koji je takođe sada definisan kao autoput. Pored toga, u narednom periodu ćemo izmeniti dodatno ovu uredbu. Uvešćemo prvi put kategoriju motoputeva, znači to motoputu su inače brze saobraćajnice, tako da ćemo kao motoput definisati ovu saobraćajnicu kroz Beograd, znači od petlje Dobanovci do petlje Bubanj Potok. Biće takođe definisana i ona od Sučina prema Novom Beogradu, koja je završena prošlog aprila. Motoput će biti deonica od Šapca do Loznice, koja će biti završena do kraja sledećeg godine, kao i ovaj autoput Osmeh Srbije, koji smo čiju izgradnju smo takođe potpisali ugovor Kini, znači od Bačkog Brega preko Sombora, Kule, Vrbasa, Srbobrana, Bečeja, Novog Bečeja, Kikinde i Srpske Crnje. Tako da će to biti novi motoputevi koje ćemo sada posebno urediti izmenom same kategorizacije puteva. Na ovaj način, kao što sam rekao, omogućavamo da se putevi efikasnije i bolje koriste. I ono što takođe želim da najavim, to je da će putevi Srbije, pošto put kroz Beograd, jako je sada definisan kao gradska saobraćajnica, ostaje u nadležnosti puteva Srbije, znači mi ćemo ga održavati, mi ćemo ga čistiti. Mogu da najavim da ćemo u narednom periodu raspisati tender za izgradnju, zvučnih barijera na putu kroz Beograd, bivšem autoputu, a sada gradskoj saobraćajnici, upravo u novobeogradskim blokovima na potezu između Arene i Sava centra, tako da će građanke i građani koji žive pored konačno imati mir i zaštitu od buke, što je inače naša obaveza na zakonu o zaštiti od buke. Smanjena brzina, samo na autoputu je moguće voziti 120 na sat, a na motoputu je definicija brzina. Motoput je, znači, definicija motoputa je da je to saobraćajnica sa razdvojene dve ili više traka i koje je da je dozvoljena brzina 100 km na sat. To je razlika između motoputa i autoputa. Ali u svakom slučaju, mislim da kroz grad i nemoguće, s obzirom na broj automobila, voziti brže i nema ni potrebe. Važno je da je taj put prohodan, da može brže da se prođe s jedne na drugu stranu, tako da je to nešto što je suštinski važno. I važno je da se iskoriste dosadašnje žute trake, koje, kao što sami znate, se ne koriste, odnosno koriste neki vozači koji žele, što je inače protivzakonito, koji žele da kad su velike gužve, prođu brže, da se iskoriste za saobraćaj, kažem, zavisi od grada Beograda, da li će želiti da iskoristi te trake za, to je sada, do sada zaustavna, biće, možda bude žuta traka, da li će koristiti za javni prevoz, ili će pretvoriti tu traku kao jedna traka koja će biti ravnopravna za korišćenje vozača. Sada je to moguće i tu upravo to ova uredba da to dozvoljava.